Kompanija NIS je objavila rezultate ovogodišnjeg konkursa u okviru programa Zajednici zajedno, koji je posvećen kreiranju podsticajnog savremenog okruženja koje će deci, mladima, nastavnicima, kao i naučnom kadru olakšati proces sticanja znanja, veština i razvijanja sposobnosti. U okviru ovogodišnjeg programa izabrana su 54 projekta osnovnih i srednjih škola u domenu osavremenjivanja nastavnog procesa i infrastrukture objekata, kao i naučno-istraživačkih organizacija naučno-tehnoloških parkova, s ciljem unapređenja infrastrukturnih i inovacionih kapaciteta naučnih ustanova. U godini jubileja, kada NIS obeležava 15 godina svog društveno odgovornog programa Zajednici zajedno, u projekte koji će biti realizovani u 13 partnerskih gradova i opština, biće uloženo rekordnih 144,5 miliona dinara. Kada je opština Novi Bečej u pitanju, kompanija NIS opredelila je sredstva za tri škole u tri naseljena mesta na Bečejske opštine. Tako je osnovnoj školi Dositej Obradović u Bočaru odobreno nešto preko milion dinara za nabavku LED sportskog semafora i uzvučenja za fiskulturnu salu radi obezbeđivanja uslova za organizaciju različitih sportskih takmičenja na školskom, međuškolskom, opštinskom i okružnom nivou. Osnovna škola Josif Marinković u Novom Bečeju realizovaće projekat zamene tri postojeća kotla novim kotlovima na plin sa pratećom instalacijom, čime će se postići veća energetska efikasnost i optimalna temperatura u učionicama za sve učenike i nastavnike škole. Vrednost ovog projekta je bezmalo 3 miliona dinara. Sličan iznos novca opredeljen je i za osnovnu školu Stančić Milan Uča u Kumanu za postavljanje 386 LED svetiljki u okviru zamene kompletne rasvete u školi, čime će se postići veće nivo energetske efikasnosti objekta škole i smanjiti troškovi potrošnje električne energije. Ovogodišnji ciklus programa Zajednici zajedno kompanija NIS realizuje u saradnji sa Ministarstvom prosvete i Ministarstvom nauke, tehnološkog razvoja i inovacija Republike Srbije. Imajući u vidu izuzetno veliku zainteresovanost poslodavaca i nezaposlenih mladih za učešće u programu Moja prva plata u Nacionalnoj službi za zapošljavanje, procenjeno je da je u interesu svih učesnika da se definišu novi rokovi po fazama realizacije pomenutog programa. Tako je prijavljivanje poslodavaca i oglašavanje slobodnih radnih pozicija realizovano u periodu od 10. oktobra do 7. novembra, dok će prijavljivanje nezaposlenih mladih za učešće u programu biti realizovano od 13. novembra do 6. decembra ove godine. Proces izbora kandidata od strane poslodavaca odvijeće se u periodu od 7. do 22. decembra. Na portalu Moja prva plata, najkasnije do 29. decembra, bit će objavljena konačna lista poslodavaca sa brojem izabranih izvršilaca na oglašenim radnim pozicijama. Zaključivanje ugovora između Nacionalne službe za zapošljavanje, poslodavaca i izabranog kandidata, kojim se uređuju međusobna prava i obaveze, biće sprovedeno od 1. do 19. januara naredne godine, a u istom periodu će početi i samo sprovođenje programa Moja prva plata. Rukometaši Novobečejskog jedinstva pripremaju se za utakmicu 8. kola Prve lige Vojvodina, koja će biti igrana na domaćem terenu u Sportsko-rekreativnom centru jedinstva u Novom Bečeju u nedelju 12. novembra od 18 časova, a u goste stiže ekipa rukometnog kluba Jabuka iz Jabuke. Nakon 7 odigranih kola u dosadašnjem delu prvenstva, Novobečejci imaju zabeleženo 5 pobjeda i 2 poraza, pa sa 10 osvojenih bodova zauzimaju treće mesto na tabeli Prve lige Vojvodina. Ispred jedinstva su drugoplasirana ekipa Slavije iz Novog Sada i prvoplasirana ekipa Potisje Pleteks iz Ade, koja je za sada i jedina neporažena ekipa u okviru prvenstva. Domaći rukometaši su u prethodnom 7. kolu u okviru teškog gostovanja izvojevali 2 vredna boda protiv ekipe Hercegovine iz Sečnja, a pobedi se nadaju na domaćem terenu protiv Jabuke, ističe trener ekipe Đorđe Vujeckov. Evo, prošlo je već više od polovine pre pol sezone. Generalno sam zadovoljan. Ostvarili smo od 7 utakmica 5 pobeda. Momci dobro igraju, snalazimo se. Evo sad smo pobedili za vikend na teškom gostovanju u Sečnju. Bila gusta utakmica, ali na kraju smo savladali. Ostale su nam još 4 kola do kraja. 2 kući, dolazi nam Jabuka, koja je uvek nezgodna, i Metalac iz Futoga, koji je sad nekom zaletu. Ali ja mislim da ćemo to rutinski da odradimo. I ovim putem i pozvao navijače da dođu da vam pomognu. Oni su vam uvek kao veter u leđa. I mladi strelac jedinstva Nikola Jovanov pozvao ljubitelje rukometa da svoju podršku sa tribina pruže i ovog puta. U subotu igramo protiv rukometnog kluba Jabuke iz Jabuke. Kažu da je ekipa generalno ok, kao nešto svi je hvala da je generalno kvalitetna, puna mladih igrača, kvalitetnih. Ali ja mislim da mi na domaćem terenu mi se pitamo, tako da trebala bi sigurno jedna pobjeda i onda idemo u Slaviji, koja je trenutno drugoplasirana i koja, koliko se kaže, da ima ambicije i da gore, tako da pokušat ćemo i na strani da uzemo
bod, ako može i dva, naravno. Želeo bih ovim putem da građane ovog grada Novog Bečeja da dođu i da nas podrže, naravno, protiv rukometnog kluba Jabuke, dođete u što višem broju i da, naravno, s nama proslavite pobedu i dva boda.